Poštovani građani, povodom rebalansa budžeta, dva dana ste ovdje imali prilike da slušate tirade o uspješnoj ekonomskoj politici Crne Gore. Rečeno je da je Crna Gora najrazvijenija zemlja na Zapadnom Balkanu, da smo po stopi rasta prvi u regionu, da kada je riječ o ekonomskom razvoju, Crna Gora je lider u regionu, da je previše toga dobro u crnogorskoj ekonomiji, da turizam iz godine u godinu bilježi rast, da ekonomska moć Crne Gore iz godine u godinu je sve bolja. Sad se postavlja pitanje, ako je sve ovo što smo čuli od predstavnika vlasti tokom protekla dva dana tačno, zašto su onda ukinute nadoknade majkama sa troje i više djece? Dakle, novca ima, ekonomska situacija je sjajna, zašto onda ovo ukidanje? A pitanje je tim umjesnije ako znamo da je ova zemlja ima demografski problem. Dakle, podaci govore da je za posljednjih 25 godina Crnu Goru napustilo 25% stanovništva. Sjever se prazni, svakoga dana autobusi puni ljudi sa sjevera idu u inostranstvo. U nekoliko opština na sjeveru, ako se ovaj trend iseljavanja nastavi, neće živjeti niko. Jedna od takvih opština je Šavnik. Ozbiljne zemlje u regionu su formirale Ministarstvo za demografiju i za porodicu i na svaki način podstiču natalitet, ozbiljno se suočavaju sa demografskim problemom koji nije samo problem Crne Gore nego svih zemalja u regionu. A šta mi ovdje imamo? Mi ovdje imamo sljedeću situaciju. Prema izvještaju NATO-a, izvještaj NATO-a koji govori o izdvajanjima za odbranu zemalja članica u periodu od 2011. do 2018. godine kaže da će Crna Gora tokom ove godine izdvojiti 71 milion evra, što je 1,7% bruto društvenog proizvoda. Konkretno, Crna Gora troši 110 evra ili 129 dolara ili 8,2% bruto društvenog proizvoda za odbranu po glavi stanovnika, dok najmanje izdvaja Albanija 60 dolara po glavi stanovnika. Dakle, po izdvajanju, u odnosu na bruto društveni proizvod, Crna Gora je na 10. mjestu među članicama NATO-a, od ukupno 29 zemalja članica, kao što znamo. Sad se postavlja pitanje, zbog čega je toliko izdvajanje Crne Gore u odnosu na mnogo bogatije zemlje članice NATO alijanse? Vlada naravno obmanjuje javnost i kaže da se godišnje izdvaja samo 450.000 evra, a ako bude onako kako Trump traži, a on traži, da podsjetim, da članice NATO-a izdvaju 4% od bruto društvenog proizvoda, Crna Gora će onda izdvajati oko 150 miliona evra godišnje za NATO, a ne može 30 miliona za majke sa troje i više djece. Dakle, prošle godine je ova vlast donijela dvije istorijske odluke. Jedna je o ulasku Crne Gore u NATO, odnosno konkretnije rečeno o ulasku NATO-a u Crnu Goru i o ukidanju nadoknada majkama sa troje i više djece. Poštovani građani, ja želim da vas podsjetim da je Demokratski front 1. oktobra 2016. godine, dakle uoči parlamentarnih izbora, saopštio javnosti šta će se desiti ukoliko vlast ostane u rukama Demokratske partije socijalista i njenih satelita. Kazali smo i nažalost bili smo u pravu da će biti ukinute nadoknade majkama sa troje i više djece, da će doći do poskupljenja struje, da će biti povećanje cijena goriva, povećanje PDV-a, da slijede otpuštanja iz javnog sektora. Sve smo to predvidjeli, ali opet jedan respektabilan broj građana Crne Gore želi ovu vlast i glasa za nju. Jasno je da ovaj zakon se odnosi, dakle, na samo 600 majki od ukupno 21.000 koliko ih ima i da se on donosi, kao što je rekao kolega Janko Vučinić, zbog protesta. Cilj je da se protesti majki razbiju i razvodne. Međutim, poštovani građani i poštovane majke, od protesta se ne smije odustati. Protesti su jedini lijek i jedini način da majke ostvare svoja prava. 21.000 da ovdje dođe ispred vlade i da dovede po jednog člana svoje porodice, to je preko 40.000 ljudi. I još što bi bilo prirodno i logično da im se makar neko pridluži,
pridruži od ove 81.000 radnika koji primaju manje od 250 evra mjesečno i da ostanu svega par dana ispred vlade Crne Gore, ovaj bi problem bio riješen. Prema tome, protesti i sam najbolje i tako će se ovaj problem riješiti i jedino tako majke mogu ostvariti svoja prava.